Cilj projekta jeste poboljšanje kapaciteta opštine Paraćin u upravljanju javnom svojinom i postizanju uštede u korišćenju javnih dobara. Posebni ciljevi obuhvataju stvaranje inventara sa svim karakterističnim podacima koji se odnose na imovinu lokalne samouprave, formiranje baze podataka nekretnina koja će omogućiti efikasno i zakonsko upravljanje imovinom. Velika je prednost to što je opština Paraćin kroz donaciju u projektu Exchange 1 uradila geoinformacioni sistem koji će sada olakšati primjenu projekta Exchange 2 za upravljanje imovinom i to što su radnici opštinske uprave stekli sva potrebna znanja i iskustva u izradi projekata i primjeni zahteva po standardima Evropske unije, ocenjuje predsjednik opštine Saša Paunović. On objašnjava da će posle usvajanja zakona o javnoj svojini, posle više od 10 godina opštinama biti omogućeno da upravljaju svojom imovinom. Ono što bi također bilo omogućeno jeste i davanje te i takve imovine u zalog, odnosno mogućnost uzimanja dugoročnih kredita za realizaciju velikih infrastrukturnih projekata. On ima posebno značaj zbog toga što se očekuje usvajanje zakona o javnoj svojini koji će konačno omogućiti opštinama da imaju svoju imovinu. Opštine u Srbiji nemaju imovinu, to znači da opština Paraćin nije vlasnik niti jednog objekta koji mi zovemo opštinskim zgradama. Recimo ova zgrada opštine u kojoj se nalazimo sada nije opštinska, to je državni objekat Republike Srbije i za svako raspolaganje ovim objektom mora da se pita državna, dakle, odgovarajuća agencija koja se bavi upravljanjem državnom imovinom, dakle ne sama opština. U budućnosti će to biti drugačije, novi ustav je to omogućio. Tek usvajanje zakona javne svojine će i početi da živi zaista, taj zakon već treba da bude usvojen prema rokovima iz ustavnog zakona, ali nažalost, dakle, još zbog spora rada skupštine nema usvajanja tog zakona, očekujem da se to desi tokom ove godine. Opština Paraćin će kroz sprovođenje ovog projekta zbog toga biti spremna da pristupi preuzimanju imovine koja je opštinska, a koja je, dakle, sada na teritoriju naše opštine i koja jeste u državnoj svojini, ali je nastala, dakle, na taj način što su građani opštine Paraćin te objekte gradili ili su izdvajali sredstva da bi se određena nepokretnost kupila. Prema tome, dakle, ovaj popis nama omogućava da potpuno spremni budemo u trenutku donošenja ovog zakona, koji će tek onda omogućiti prave, dakle, neke nove šanse da će pružiti svim opštinama u Srbiji po našoj opštini, a mi očekujemo da budemo spremni od drugih u tom trenutku, upravo zbog ovog programa koji sada, dakle, sprovodimo kroz projekat Exchange 2. Opština Paraćin je prošle godine konkurisala kao nosilac projekta za opštinske pakete usluga na konkursu koji je raspisan u okviru projekta Exchange 2, zajednička podrška lokalnim samoupravama. Predlog projekta je ocenjen kao uspešan i opština Paraćin je sada među 10 gradova i opština u Srbiji u kojima ovog meseca počinje realizacija paketa podrške opštinama. One of the reasons why Paraćin was successful was because it is such an important area, yet it's an area where so little work has been done, and Paraćin put together a team and the resources that they took this seriously and were one of the first municipalities to look at approaching this important issue. Pa evo da odgovorim direktno za Paraćin. Jedan od razloga zašto je Paraćin ušao u tih 10 gradova jeste pre svega što se u ovoj oblasti koja je tema vašeg projekta sa kojim ste se prijavili jako malo radilo u Srbiji, znači popis imovine. Paraćin je dokazao svoju ozbiljnost zato što je formiran tim, ljudi koji će se baviti time, izdvojene su resursi koji su potrebni za taj posao i kako sam rekao, Paraćin je jedno od prvih opština koje će uopšte ući u tu proceduru. Projekat se finansira iz CARDS programa Evropske unije, a njime rukovodi delegacija Evropske komisije u Srbiji.